Od 20 manifestacija koje su ove godine bile u planu i programu turističke organizacije Prijepolje, jedina koja je trebalo da bude održana za vreme trajanja vanrednog stanja je Komaranska košija. Da li će biti održana i kada, zavisit će od epidemiološke situacije. Pošto sada trenutno važi zabrana okupljanja preko 100 ljudi, vi dobro znate da je Komaranska košija okupljala po nekoliko hiljada ljudi, 5-6 hiljada ljudi. Da li ćemo održati i kad ćemo održati, to ćemo vidjeti normalno da ne remetimo i da ne radimo ništa suprotno odlukama Vlade Republike Srbije. Što se tiče ostalih manifestacija, poput Međunarodnog kupa u ribolovu i Jedovničkog ultramaratona, one bi, kako je i planirano, trebalo da budu održane tokom jula. Jedna od najznačajnijih i prva koja nas očekuje u narednom periodu je Limska regata, koja će ove godine biti održana u nešto drugačijem izdanju. Svake godine, krajem maja, početkom juna, turistička organizacija Prijepolje u saradnji sa turističkim organizacijama Plava, Andrijevice, Berana i Bijelog polja organizuje Limsku regatu. Ove godine, zbog navedenog stanja, neće biti Limske regate na teritoriji Crne Gore, ali ćemo zato mi regatu održati 6. juna, da ne bi prekinuli održavanje te manifestacije koja je veoma lepa, veoma atraktivna i veoma posjećena. Biće 6. juna ove godine, to je subota, na relaciji od Kumanjice do plaže Petrovac. Očekujemo učešće klubova sa teritorije Republike Srbije. Nažalost, ove godine u nemogućnosti su rafting klubovi sa teritorije Crne Gore da prisustvuju i ne znamo kakav će biti status sa rafting klubovima iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Do sada već ima neki 5-6 prijavljenih posada koje će biti tu, tako da bar tu tradiciju ne prekinemo s obzirom da nas je zadesilo ovo što nas zadesilo. Sve ovogodišnje manifestacije turističke organizacije Prijepolja, turističke organizacije regije Zapadna Srbija i turističke organizacije Srbije trebalo je da budu povezane sa obeležavanjem jubileja 800 godina manastira Mileševe. Mi smo uvrstili u programe i dobili saglasnosti od nadležnog ministarstva da sve manifestacije se rade pod tim sloganom. Međutim, zbog ovoga stanja koje nas je zadesilo, ne znamo uopšte datum kada će biti zvanično obeležavanje, pošto to je u ingerencijama Sinoda Srpske pravoslavne crkve. Po nekim nagoveštajima to bi trebalo da bude u oktobru mesecu, a manifestacije i dalje ostaju pod sloganom u susret 800 godina manastira Mileševe. S obzirom da će veliki broj građana i građanki Srbije ove godine odmor provesti u našoj zemlji, Svičević kaže da će turistička organizacija Prijepolja maksimalnu pažnju posvetiti afirmaciji turističkih potencijala opštine Prijepolje, koje, kako kaže, malo koja opština u Srbiji ima.